Nova fabrika Serv Food za preradu ribe u slobodnoj zoni bit će otvorena 25. februara i predata nemačkoj kompaniji koja će započeti proizvodnju. U okviru postojeće proizvodne hale površine 3000 kvadrata, dograđena je hladnjača, proširen je i preuređen prostor za potrebe investitora. Nemačka kompanija PTC pokrenut će svoju proizvodnju na 4172 kvadrata, investirat će opremu i sredstva za rad oko 2 miliona evra, a do kraja godine trebalo bi da obuči i zaposli 100 radnika. Prema najavi gradonačelnice, doktorke Jasne Avramović, tog dana biće potpisano još 3 memoranduma o razumevanju sa investitorima za izgradnju novih fabrika u Smederevu. Nemačka kompanija PTC započeće svoju proizvodnju u gradskoj hali koju je zakupila na 5 godina. Radovi na uređenju prostora nove robne pijace na Carini intenzivirani su, pa ovaj prostor iz dana u dan sve više poprima konačan izgled. U okviru sređivanja nove lokacije trenutno se privodi kraju postavljanje ograde kao i njeno alterisanje. Uporedo sa tim rade se i pristupne staze od kocke od postojećih trotoarskih površina do ulaznih kapija koje će obezbediti nesmetan ulaz pešaka, ali i vozila. Uskoro bi ovaj prostor trebalo da bude kompletiran postavljanjem montažnih objekata za prodaju robe, takozvanih tipskih kućica izrađenih od novog vodootpornog materijala sa tegola krovom koje sklapaju radnici javnog komunalnog preduzeća Zelenilo u saradnji sa ostalim javnim preduzećima grada Smedereva. Regionalna razvojna agencija Braničevo Podunavlje uz podršku Fondacije za otvoreno društvo Srbija sprovodi projekat Evropeizacija lokalnih politika u oblasti ruralnog razvoja na teritoriji ovog regiona sa ciljem da se unapredi informisanost i znanje svih lokalnih aktera o zajedničkoj poljoprivrednoj politici Evropske unije, nacionalnoj politici razvoja poljoprivrede i ruralnog razvoja i programima finansiranja u ovoj oblasti. Jedna od 3 specijalizovane radionice koja će potencijalnim grupama korisnika finansijskih sestava pomoći pri apliciranju za sredstva i neophodnim preduslovima za njihovo dobijanje, bit će održana 23. februara u 10 časova u regionalnom centru u Smederevu. Radionica je namenjena predstavnicima lokalnih samouprava, javnih preduzeća i ustanova relevantnim za oblast poljoprivrede i ruralnog razvoja. Nacionalna služba za zapošljavanje raspisala je javne pozive, odnosno konkurse u cilju realizacije programa i mera aktivne politike zapošljavanja predviđenih programom rada za ovu godinu. Javni pozivi i konkursi Nacionalne službe za zapošljavanje objavljeni su na sajtu www.nsz.gov.rs. Sve informacije o javnim pozivima i konkursima sva zainteresovana lica mogu dobiti u svakoj organizacionoj jedinici Nacionalne službe za zapošljavanje ili putem pozivnog centra besplatnim pozivom na broj 0800 300 301. UNHCR i InterSOS pozivaju interno raseljena lica koja žive u privatnom smeštaju na teritoriji grada Smedereva na prezentaciju poljoprivrednog programa. Prezentacija programa namenjenog podsticaju poljoprivredne delatnosti održat će se u četvrtak 3. marta u 11 časova u Velikoj skupštinskoj sali gradske uprave Smederevo. Ovaj projekat finansira UNHCR, a realizuje InterSOS. Košarkaši Smedereva su porazom od Crvene zvezde prvog dana turnira okončali svoje učešće u završnici Kupa Radivoja Koraća u Nišu. Pobednik Kupa Srbije za ovu godinu je ekipa Mega Leksa iz Beograda. Smederevske košarkaše sada očekuje borba za opstanak u Košarkaškoj ligi Srbije. Naredni protivnik biće tim Beovuk u gostima. Trenutno Smederevci su na 5. mestu sa skorom od 10 pobjeda i isto toliko poraza. Odbojkaši Smederevo Carine savladali su tim Železničara u Beogradu sa 3-0, 28-26, 25-18 i 25-23 po setovima. Nakon 16. kola smederevski odbojkaši su u vrhu tabele sa 11 pobjeda i 5 poraza. U organizaciji Samostalnog sindikata Železare Smederevo u gradskoj dvorani nastavljena je liga u malom fudbalu. U revijalnom meču pre ovog kola selekcija Samostalnog sindikata Železare Smederevo savlada je tim Kragujevačkog Fijata sa 3:1. U Vršcu je u subotu održan 4. Beli kros. Smederevski atletičari osvojili su 10 medalja. Zlatno odličje pripalo je Anđeli Tomić, Maši Stokić, Urošu Brankoviću, Sari Stokić, Ognjeni Mihajlović, Mateji Radojeviću i Klari Ribak.
Bronzane medalje osvojili su Lana Ivković, Teodora Stevanovska i Senka Aranđelović. Javno komunalno preuzeće Vodovod obaveštava svoje korisnike distribucionog sistema da će u utorak 23. februara od 8 do 14 sati zbog saniranja havarija na vodovodnoj mreži bez vode ostati korisnici u ulicama Starca Vujadina od raskrsnice sa ulicom Orašačke čete do kraja Starca Vujadina sa pripadajućim ulicama i Sretena Popovića također sa pripadajućim saobraćajnicama. Normalizacija vodosnabdevanja u ovom delu grada očekuje se oko 16 časova. U Smederevu utorak postepeno na oblačenje. Pre podne suvo, popodne moguća povremena kiša. Vetar slab, južni. Jutarnja temperatura 10, najviša dnevna 16 stepeni.